Na opštinskom takmičenju učestvovalo je 86 učenika iz 9 osnovnih škola sa teritorije opštine. Učenici su pored teorijskog dela imali priliku na poligonu spretnosti da pokažu svoje znanje i veštine kada je u pitanju vožnja bicikla. Najteže mi je bilo kada trebam da podignem ruku i da gledam preko rame. Najlakše mi je bilo kad trebam da stanem ispred pešačkog prelaza i da pogledam levo-desno. Najteže je bilo kad sam trebao da se postrojavam i kad sam trebao da gledam preko ramena, a najlakše su bile skretnice u desno. Propozicije takmičenja su jasne, učenici su podeljeni u tri grupe, a svaki takmičar može da osvoji ukupno 250 bodova. Starosna grupa A to su učenici 3. i 4. razreda, starosna grupa B su učenici 5. razreda i grupa C to su učenici 6., 7. i 8. razreda. Inače, grupe su isto organizovane, svaka grupa ima po dva dečaka i dve devojčice, znači mešovito mora biti. Takmičenje se organizuje tako što grupa A, znači vozi samo saobraćajni poligon i nemaju više angažovanja i njihovo takmičenje se završava na opštinskoj smotri, znači ne mogu da idu dalje. Grupa B i C imaju prvo testiranje i posle toga imaju saobraćajni poligon i poligon spretnosti. Domaćin takmičenja kao i prethodnih godina bila je osnovna škola Boško Palkovljević Pinki u Staroj Pazovi. Dobili smo testove od Automoto Saveza, dobili smo od gospodina Pera Jovišovića diplome i medalje za učesnike, a ja bih se zahvalila posebno našem MUP-u jer imamo podršku saobraćajnih policajaca njihovi danas i posebno bih se zahvalila tehničkoj školi iz Stare Pazove jer danas su njihovi nastavnici sa nama da bi to sve bilo regularno i kako treba. Najbolji će Staropazovačku opštinu predstavljati na okružnom takmičenju u Pećincima, koje se također realizuje u organizaciji Automoto Saveza Srbije, Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja i Ministarstva unutrašnjih poslova.